Assalamu alaikum pripadnicima 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigadi, kao i svim prisutnim u dvorani Bilmišća. Ja sam počastovan što sam učesnik obilježavanja 26. godišnjice formiranja 7. muslimanske brigadi. Ujedno vam prenosim salame od ministra Federalnog ministarstva za pitanje boraca, docenta doktora Salke Vukvarevića, kao i poruku da će ministar, kao i uposlenici ministarstva, nastaviti brigu o članovima porodica šehida, ratnim vojnim invalidima, dobitnicima najvećih ratnih priznanja i ostalim pripadnicima boračkih kategorija. Isto tako, nastavit ćemo brigu i pomaganje u obilježavanju svih značajnih datuma proisteklih iz posljednjeg odbrambeno-oslobodilačkog rata. I kako je rekao predsjednik udruženja 7. viteške brigade, ja jesam brat šehida, momka koji u 21. godini dao život za temelje ove države i dobitnik najvećeg ratnog priznanja, ali ja brata nisam izgubio. Ja sam ponosan na svog brata kao i na sve šehide koji su dali život za temelje ove države. A molim Allaha Đelešanhu da svima nama da pameti, mudrosti i snagi da ih ne iznevjerimo. Toliko. Assalamu alaikum.